povijesti, da. znate. Vidite, taj proces ima nadbitku po stepincu i presuda su obavljani po kršenjem najosnovnijih elementarnih načela pravde i zakonitosti. Tako da se ta presuda i taj proces kardinalu Stepincu ne mogu uopće nazvati u smislu civilizacijskih normi, elementarnih normi, pravnih standarda, ne mogu nazvati ni presudom, ni procesom. Još davno od rimskog prava, pa Aureliju Augustinusu, važi jedna izreka. Kad se ukloni pravda, vladavina, kraljevstva ili bilo koja druga vladavina nije ništa drugo nego djelovanje razbojničkih družina. Po svim svojim značajkama taj proces nije bilo ništa drugo nego djelovanje jedne razbojničke družine i jedan zločin. Hrvatski sabor je donio na temelju rezolucije Vijeća Europe o međunarodnoj osudi zločina totalitarnih komunističkih poredaka, gdje je podsjetio da je u ime komunizma, klasne borbe i diktature proletarijata da su počinjeni brojni zločini u ime komunizma i donio deklaraciju o osudi zločina počinjenih tijekom totalitarnog komunističkog poretka u Hrvatskoj. To je bilo 30. lipnja 2006. godine. Naravno, ali evo, mislim, to je samo jedno, da, ali jel vi živite stvarnost, jel vi vidite čim progovorite nešto o partizanima, oni imaju ono autorsko pravo na antifašizam, mi svi ostali smo izgledali. Sad ću vam ja samo dalje probajte reći. nešto protiv Tita reći javno, pa ćete vidjeti šta ćete vam se desiti. Ti zločini komunizma su bili opravdavani u ime teorije o klasnoj borbi, o diktaturi proletarijata i u ovoj deklaraciji Hrvatskog sabora stoji: pad totalitarnih komunističkih režima u srednjoistočnoj Europi nije bio ni u slučaju Hrvatske popraćen istragama zločina koje su ti režimi počinitelji. Dapače, počinitelji tih zločina nisu izvedeni pred sud, kao što je bio slučaj sa zločinima koji su počinjeni za vrijeme nacionalnog socijalizma i fašizma. Drugim riječima, Hrvatska, iako je 90. godine i u izvorišnim osnovama Ustava naznačeno da Hrvatska odbacuje i osuđuje nenaravni komunistički poredak u izvorišnim osnovama božićnog hrvatskog ustava i danas je to u hrvatskom ustavu. Iako je to i deklaracija Hrvatskog sabora, iako su i svi akti Hrvatskog sabora, ipak u životnoj zbilji nije došlo do toga da se progone, procesuiraju i zločini koji su zločini protiv čovječnosti, ratni zločini koji su počinjeni od strane komunističkih vlasti i od strane komunističkog režima. Vidite, 92. godine ja sam bio javni tužitelj Hrvatske, tada sam dao pokrenuti istražne radnje da se utvrde sve okolnosti počinjenja onih strahovitih zločina koji su u Matiljskim šumama počinjeni. To su deseci tisuća domobrana, ustaša, pripadnika njemačkih oružanih snaga koji su se predali tamo, koji su se predali i njihovih obitelji. To je bilo i svećenika iz redovnica, dakle koji su se bilo predali, bilo koji su dakle se ostavili na milost i nemilost partizanima i da se kroz te istragu da se
tu su bila naznačena imena onih koji znaju o tome, koji su u tome sudjelovali, da se utvrde tko su naredbodavci, tko su nalogodavci, tko su dakle odgovorni za to da osim nekih ekshumacija gdje su nađene djelomično žrtve i ispitivanja nekih svjedoka o tome i o nekim drugim zločinima, masovnim zločinima, ništa se nije pokrenulo. I zato je nužna i ova inicijativa koja smjera na to da se omogući pravno revizija procesa. 1998. godine izmjenom kaznenog zakona članka 490. je omogućena je revizija procesa od strane za osude i za procese izrečene od strane komunističkih sudova, ako je u tim procesima i tim osudama na temelju najtežih povreda pravde, zakona, ako je tu su izrečene te osude. Međutim, bio je ograničen rok od 2 godine prema kojem osuđene osobe ili njihovi nasljednici su mogli pokrenuti te postupke. Nažalost, nitko od osuđenih nije zatražio obnovu procesa, pa niti nasljednici kardinala Alojzija Stepinca. I sada ova inicijativa, nakon ovoga znanstvenoga simpozija gdje je usvojen jedan zaključak, gdje se pledira prema Vladi i Saboru da se podnese zakonski prijedlog kojim će se produžiti taj rok i omogućiti da se i u jednom dužem roku da se svima zainteresiranima i nasljednicima i preživjelima, ako njih nema i državnom odvjetniku, omogući da se pokrenu procesi, da se pokrenu revizije procesa onih koji su osuđeni za vrijeme komunističkog režima, kršenjem svih onih pravnih standarda. Globalno, načelno, proces protiv nadbiskupu Stepincu i presuda nadbiskupu Stepincu su zločin. Proces je zločin, presuda je zločin.